إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Draga i cijenjena braćo, poštovani vjernici, u ovom odabranom danu i u ovom odabranom mjesecu, u ovom odabranom sahatu džumanskom i u ovom odabranom mjestu koje se Allahovom kućom zove, najljepše izraze zahvale svevišnjem gospodaru iznosima i najljepše oblike salavata i salama na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame donosimo. U ovom odabranom danu, braćo moja, prisjećamo se da se još uvijek nalazimo u odabranim mjesecima, u svetim mjesecima, koja su tri uzastopno, Dhul-Ka'de, Dhul-Hidže, kojeg polako isprećamo, ali i ovaj koji dolazi nakon ova dva mjeseca, Muharram, prvi mjesec u hidžetskoj godini. Sve to, braćo moja, zajedno sa mjesecom Ređebom, sveti su mjeseci. Sveti su mjeseci. Odabrana trećina, kada je 12 mjeseci u pitanju. I treba to uvijek da imamo na umu, posebno u danima u koje se nalazimo. A to su dani, braćo moja, gdje narod i ženska i muška populacija po inerciji više izlazi, više napušta svoje kuće, više boravi vani. Ovo su dani vrućine, žege, izdisaja džehennemskog. Kada uzvišeni Allah Dželešanuhu dozvolio džehennemu da izdahne dva puta, a jedan od ta dva puta je ono najžešće na što naiđemo od vrućine u ljetnim danima. To su ti dani. Ovo su dani, braćo moja, i kada najviše ženske populacije imamo prilike vidjeti po ulicama, lokalima i tome slično. Ovo su dani i ovo su noći. Kada imamo prilike najviše u godini vidjeti najoskudnije obučene naše sestre. Pa se u ovim danima i u ovim noćima vjernik posebno čuva, jer je fitna veća, izazov veći, a vrijeme svetije i časnije, sveti mjeseci. I zbog toga, braćo moja, povedimo računa da u ovim danima i u ovim noćima završavamo šta imamo od naših potreba i da mnogo ne sastančimo po džadi, po čarši i da se mnogo ne nalazimo po korzima i šetalištima, jer su to mjesta koja se posebno u ovim danima i noćima izbjegavaju i gdje čovjek može da ode po potrebi i da to bude izuzetak, a nikako da bude pravilo, jer se nalazimo u Allahovoj svetinji koja se Dhul-Hidže zove, mjesec hadža, mjesec petog islamskog šarta, mjesec bazičnog ibadeta koji se hadžom zove. I zato, braćo moja, u ovim danima više razmišljajte i više razmišljajmo o obredu, o ibadetu po kojem je ovaj mjesec dobio ime Dhul-Hidže,
a ne o tome gdje ćemo letovati, kako ćemo letovati, posebno ako uzmemo u obzir da način na koji naš narod ljetuje i naš narod i način na koji naš narod upražnjava svoj godišnji odmor i kako upražnjava ljetovanje, daleko je od onog s kojim je uzvišeni Allah Dželešanuhu zadovoljan i daleko je izvan granica i međa koje je uzvišeni Allah Dželešanuhu postavio. Istina je da je more blagodat. Istina je da je more zdravo. A sve što je lijepo, uzvišeni Allah Dželešanuhu je dozvolio vjernicima. Zabrani ono što, što je hrđavo i što ne valja. Ali to, braćo, ima svoja pravila. I nije na vjerniku da se nađe gdje se nalaze neki drugi ljudi. I nije na vjerniku da glavom bez obzira ide letovati tamo gdje je Allahova Dželešanuhu milost vidno odsutna. Malo više razmišljajmo, braćo moja, o tom imanskom, duhovnom turizmu koji se hadž zove, za kojeg uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže u Kur'anu وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. Kaže uzvišeni Allah Dželešanuhu je vjernicima naredio, u obavezu stavio da jednom u vijeku njegovu kuću hodočaste ako im se za to ukaže prilika i ako za to budu imali mogućnosti. O tome vjernik razmišlja više i češće, a posebno u ovim danima, a posebno u ovom mjesecu. Amr ibn As radijallahu anhu kada je primio islam, kaže: "Lamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi ataytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam li ubay'a." Kad je islam Allah dželle šanehu stavio moje srce, otišao sam pravac kod poslanika sallallahu alayhi wa sallam da mu dam prisjegu. I rekao sam mu: "Ubsut yaminaka li ubay'ak." Pruži poslaniče ruku da ti dam prisjegu. Pruži desnicu, jer se tako prisega davala. Pa je, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme svoju desnicu pružio, a ja sam svoju desnicu povukao onog momenta kada je on ispružio. Pa me poslanik sallallahu alejhi ve sellemu pitao: "Šta bi sad, Amre?" A ja sam mu rekao: "Uridu an ashtarit." Hoću da ti dam prisegu, ali hoću da uvjetujem nešto, poslaniče. Ramer ibn As, braćo moja, bio je jedan od duhatul Arab, jedan od mudraca arapskih, jedan od današnjih akademika, jel? Jako pronicljiv čovjek. I kad bi trebao neki posao diplomatski da se odradi, slad bi bio Amr ibn As još u džahilijetu. Jel? Pa kad su muslimani pobegli kod Neđašije, u Abesiniju, Kurejšije šalju njega, jer je on znao kako se priča i gdje šta treba da se kaže. I kako se posao završava i odrađuje. Mudrac, pronicljiv čovjek. Kaže: "Šta da uvjetuješ, Amre?" pita ga poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže: "En yughfara li." Hoću da ti dam prisjegu i da pristaneš na sve što, da pristanem na sve što kažeš, ali da mi Allah oprosti. Jer znao on šta je imao od dijela, nedjela, poduhvata prije islama. Da je to puno što se treba oprostiti. I kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ewa la ta'lam." Kaže: "O Amre, pa ti bi bar trebao da znaš. En al-islam yahdimu ma kana qabla." Islam briše sve što je bilo prije. Čovjek primi islam, Allah mu obriše, čak ono loše, hrđavo pretvori u dobro. "Wa an al-hijra tahdimu ma kana qablaha." I da hijra poravnjava ono što je bilo prije nje. Ko ostavi kako su oni ostavili svoja imanja i svoje kuće i svoja bogatstva zarad Allaha se preseli, ona briše sve što je bilo, mada je bilo prije nje. وَأَنَّ الْحَجَّ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهُ. I zar ne znaš da hađ potire i briše sve što je bilo prije njega? Da hađ briše sve što je bilo prije njega. O tome vjernik razmišlja, braćo moja, u ovim mjesecima. Razmišlja da bude Allahov Dželešanuhu gost, a ne gost šeitana od ljudi i od džina. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Al-gazi fi sabilillah wal-hajj wal-mu'tamir wafdullah." Kaže, gazija na Božijem putu, borac na Božijem putu. I hadžija i umraš, oni su Allahova delegacija. Oni su Allahovi gosti. I oni su goste kod svevišnjeg gospodara. "Da'ahum fa ajabu."
On ih je pozvao, oni mu se odazvali. Fasaluhu fa'atahum. A onda oni tražili i on im dao. Oni pozvao, oni došli. Oni tražili, on im dao. O tome, braćo moje, razmišlja vjernik, a posebno u ovim danima, a posebno u ovom mjesecu. Vjernik, braćo moja, razmišlja i njegova preokupacija, vazda, je da vidi kiblu ka kojoj se okreće 5 puta dnevno u namazu. Da vidi kiblu ka kojoj prinosi žrtvu. Da vidi kiblu ka kojoj se okreće dok svom djetetu nadiva ime. Da vidi kiblu ka kojoj su mu se okretali djedovi, paradjedovi. Da vidi ono zašto je Allah dželešanuhu uvjetovao ispravnost namaza, a to je istikbalul kible. Da se čovjek orijentiše u pravcu kible kad hoće da klanja. To je, braćo moja, naša kibla i živima i mrtvima. Kako kaza poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa qiblatukum ahya'an ahya'an wa amwata." Kaže, to je vaša kibla za vaše žive i za vaše mrtve. I kompletan, cjelokupan čovjekov život otud odovud stremi u tom pravcu. Sve što radi hajirli i dobro. I svako djelo kojem se gospodaru približava, ono je upereno u tom pravcu, u tom kible, u tom pravcu kible. I to je kibla našim živim, nama. Ali isto tako, braćo moja, to je kibla i našim mejtovima. To je kibla našim mrtvima. Allah dželešanuhu je ostavio da kada se ukopavamo, da to također bude u tom pravcu, u pravcu njegove kuće, o kojoj treba da razmišljamo, posebno ovim danima i posebno ovom mjesecu. Pa je dao gospodar da naša časnija strana i ljepša strana i ljepša polovina tijela, a to je desna, gleda u kiblu od momenta kada se spusti u kabur do dana proživljenja. Allah dželešanuhu je ostavio preko svoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme da naša lica, braćo moja, dok smo u kaburu, također gledaju u pravcu kible, o kojoj često treba da razmišljamo. I zato ko može, kada se kopa, neka se ukopa na desnu stranu, na desni bok. I neka mu cijelo lice gleda ka kibli. Od momenta svoga, svoje prve kaburske noći, do dana proživljenja. Lijep je to pogled. I lijepa je to strana. I najljepši je to pravac. Vjernici ovim danima, braćo moja, zaobilaze haram misli, haram poglede, haram riječi, posebno se čuvaju i također razmišljaju o toj kibli koja je toliko časna i sveta da nam je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio da kada vršimo nuždu, okrećemo se u pravcu kible. Ali ne samo da se okrećemo u pravcu kible, nego i kibli da okrećemo leđa u momentu vršenja male ili velike nužde. To je hurmet toga mjesta ka kojem se okrećemo. Sa nečistom stvari ne smiješ da se okrećeš u tom pravcu. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnom hadisu rekao: "Idha jaa ahadukumul ghaid فَلَا تَسْتَقْبِلُ الْقِبْلَةَ وَلَا تَسْتَدْبِرُوهَا بِغَائِطٍ اَوْ بَوْلٍ." Kaže, kad nekom od vas dođe nužda pa hoće izvršiti nuždu, nemojte da biste se okrenuli u pravcu kible, niti da bi kibli okrenuli leđe dok vršite malu i veliku nuždu. وَلَكِنْ شَرِّقُوا وَغَرِّبُوا. Nego kaže, bukvalno istočno i zapadno, odnosno lijevo i desno od tog pravca. Lijevo i desno od tog pravca. Pa vjernik toliko štuje, uvažava, uzvisuje tu svoju kiblu,
tu Božiju kuću koja se Kjabom zove, da u njenom pravcu ne vrši nuždu, niti joj leđa okreće. I zato vi koji radite kuće iznova i koji ste u prilici da pozicionirate vaše nužnike, nemojte da to bude u pravcu kible i nemojte da to bude leđima ka kibli, nego lijevo i desno, jer kibla je stvar koja se poštuje. I kibla je pravac koji se čovjek okreće, kako živ, tako i mrtav. Taj hadž, braćo moja, po kojem je ovaj mjesec dobio ime, on je jedna životna škola. On je jedno životno putovanje. On je istina približavanje gospodaru, ali isto tako i podsjetnik na onaj posljednji put koji povratka nema, a to je odlazak s ovog dunjaluka. I kada pogledate u obrede hadža, braćo moja, u pripreme za hadž, vidjet ćete da od početka do kraja sam hadž, od pripreme do njegovog završetka, neodoljivo podsjeća na čovjekov put konačni s ovoga dunjaluka ka ahiretu, ka vraćanju svome gospodaru. Hadžija, braćo moja, ostavlja svoju kuću, svoj imetak dobrim dijelom i svoje roblje. Isto tako jednog dana čovjek će ostaviti sve to što hadžija ostavlja privremeno. Hadžija ostavlja svoju domovinu, kao što će svako od nas na konačnom putu ostaviti svoju domovinu i otići negdje drugdje. Hadžija, braćo moja, oblači bijele ihrame, dva bijela čaršafa, odjeća koja nije šivena. Isto kao što se mejit priprema na putu povratka svome gospodaru. Hadžija stoji na Arefatu. Hadžije stoje na Arefatu. Podiženi ruku moleći se gospodaru. Svi u bijelo na jednom mjestu. Baš kao što će se stajati na mahšeru, na sudnjemu danu, kada će se čekati medeta i selameta. Hadžije na putu ka svome odredištu, ka Kjabi, donosi telbiju, čiji je tekst izražavanje jednoće svevišnjeg gospodara. Isto kao što će se od njega tražiti da to posvjedoči prve kaburske noći. I zato, braćo moja, ono čime sam počeo hutbu, time i završavam. U ovim danima i u ovom odabranom mjesecu sjetimo se ovog ibadeta po kojem je ovaj mjesec dobio i ponio ime. I neka naša srca čeznu za tamo, gdje je odmor i za tijelo i za dušu. Zapravo za dušu i za tijelo. Duša je prva. Duša je najbitnija. Duša ne odumire dok tijelo umire. A nemojmo ići tamo gdje će naše tijelo privremeno imati užitak, ali ćemo našu dušu dodatno teretiti teretima grijeha i otići prljaviji, odnosno vratiti se prljaviji nego što smo došli. Allaha molim da ovim danima sačuva nas grijeha, griješenja, malih, velikih, malih koji znaju da prerastu u velike zbog učestalosti, zbog neobraćanja pažnje na njih. Allaha molim da nas sačuva svake zlobe i iskušenja. Allaha molim da očisti naša srca, braćo moja, da nam uljepša iman, islam i ihsan, a da nam oružni griješenje i nepokornost, pa da naša tijela i naša srca čeznu za pravim vrijednostima, za onim što je u biti čisto i lijepo, a ne za onim što je prljavo i što predstavlja nepokornost svevišnjem gospodaru. Allaha molim da nas uvede u džennet. Amin ya rabbil alamin. Ala ina ahsan al kelam i ablaga al nizam, kelamullahi melik il aziz il allam, kema kala Allahu tabaraka wa ta'ala fi ahsani il kelam, wa idha quri al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna dina inda Allahi l-islam. Alhamdulillahi hamdal kamilina wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه قال عز وجل من قال مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة